Dobroveče, pratite vesti. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovane su 4 saobraćajne nezgode. Jedna osoba je izgubila život na području Stare Pazove. Kako su objavili mediji, jedna osoba poginula je u udesu koji se dogodio sinoć oko 19 časova na autoputu Beograd-Šid, dok je povređeno 4 ljudi. Kako javljaju novosti, nesreća se desila oko 500 metara pre naplatne rampe Šimanovci. Pre tačno 18 godina na Kosovu i Metohiji počelo je dvodnevno nasilje Albanaca nad Srbima. U neredima nazvanim Martovski pogrom ubijeno je najmanje 19 osoba, a povređeno je oko 1000. Proterano je oko 4000 Srba, uništeno 800 srpskih kuća i zapaljeno 35 verskih objekata. Iako istraga nikada nije stigla do organizatora, iz međunarodnih misija već godinama nema ni glasa o eventualnim novim detaljima. Povod za pogrom bio je naopako tumačenje nesreće u kojoj su stradala 3 albanska dečaka. Iako su zvaničnici UNMIK-a negirali bilo kakvu vezu Srba sa tom tragedijom, albanski mediji, citirajući zapaljive izjave političara, odigrali su ulogu okidača u događajima koji su usledili. Zvanični broj žrtava iz izveštaja UNMIK-a, koji su Ujedinjene nacije objavile aprila 2004. godine, bio je 19. Privredna komora Srbije zatražila je od nadležnih dodatno tumačenje uredbe o ograničenju cena goriva, budući da je to izazvalo probleme poljoprivrednicima i brojnim privrednicima, jer taj propis omogućava sipanje subvencionisanog goriva samo u pogonske rezervoare mašina. Zbog toga, pored točenja goriva po ograničenim cenama u rezervoar, privredni subjekti će moći da doliju još 60 litara u kanister, saopštila je vlada Srbije. U saopštenju vlade se navodi da je na taj način omogućeno pre svega poljoprivrednicima koji kao sredstvo za rad koriste poljoprivredne mašine da nastave nesmetano obavljanje poslova. Prema ranije usvojenoj uredbi, sutra u 15 časova biće nova korekcija cena naftnih derivata koje reguliše država. Država je ograničila cene dizela na NIS-ovim pumpama za poljoprivrednike na 179 dinara za litar. Moramo više uključiti žene u javni život i politiku. To je jedini način na koji možemo postići ravnopravnost, da jedne druge saslušamo i da vidimo kako zajedno možemo da ostvarimo najviše, da putem mira i stabilnosti, uz smanjenje tenzija, uz saradnju sa svima, uz ulaganje u obrazovanje, u zdravstvo, infrastrukturu, od Srbije napravimo još bolje mesto za život. Lepo je biti žena. A biti žena u Srbiji je još i dodatna privilegija i čast. I najzad je došlo vreme da pokažemo koliko možemo značajno da doprinesemo razvoju i još većem napretku naše zemlje. Jer zajedno možemo sve. Quiz Modern Business Challenge, koji organizuje Visoka škola modernog biznisa, ima za cilj da podstakne kreativnost i preduzetničke sposobnosti kod srednjoškolaca. Među 8 škola ove godine bile su i sve 3 srednje iz Stare Pazove, a maturanti ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić, Vladislav Gubečko i Nikola Đodan iz odeljenja Finansijski administrator su osvojili prvo mesto. Takmičenje je održano online, a testira se znanje iz oblasti opšte kulture, marketinga i menadžmenta. Slično je slagalici, kažu ovi uspešni momci. Potrebno je svakodnevno se o svemu informisati i upravo internet koristiti za proširivanje svog znanja. Pored provere znanja i zabave, ovakve vrste kvizova donose i nove kontakte. Festival Pazovački pozorišni dani počeo je sinoć nastupom pozorišta iz Bogatića sa predstavom PR Potpuno rasulo, a večeras dolaze Krgujevčani sa komadom Tačka. Trećeg dana festivala nastupit će Aleksinačko gradsko pozorište sa predstavom Tetka od milion dolara, a festival će zatvoriti pozorišni stvaraoci iz Gornjeg Milanovca sa komadom Policajci. Sva ostvarenja posetioci mogu da pogledaju od 20 časova, ulaznice po predstavi koštaju 200 dinara. Organizator je Centar za kulturu
kulturu Stara Pazova, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Podsjetimo, prvi deo festivala je u Staroj Pazovi održan u novembru prošle godine, a manifestacija je rezultat sporazuma ustanova kulture o saradnji potpisanog između 11 ustanova kulture u Srbiji, među kojima se nalazi i Centar za kulturu iz Stare Pazove, koji je ujedno inicijator ovog događaja. Laboratorija pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj ambulante u Starim Banovcima ponovo će početi sa radom od ponedeljka 21. marta. Kako saznaje Radio Televizija Stara Pazova, u Domu zdravlja uzorkovanje materijala će se vršiti od 7 do 8.30 za sve redovno zakazane pacijente, a rezultati će moći da se preuzmu kod izabranog lekara sledećeg dana. Prema najavama iz EPS-a, za petak 18. mart najavljeno je isključenje struje u Staroj Pazovi od 8.30 do 9.30 časova u sledećim ulicama. Ulica Hvijezdoslavova od broja 69-73 do kraja ulice. Ulica Nikole Momčilovića, neparna strana, od ulice Aleksandra Stojanovića do ulice 21. oktobra, ulica Braće Babin i ulica Koste Nađa. Odbojkašici Jedinstva sutra igraju prvu utakmicu polufinala play-offa Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije protiv ekipe Crvene zvezde. Ovo je najbitnija utakmica u sezoni i iz tih razloga odbojkaški klub Jedinstvo poziva sve navijače da dođu sutra od 19 časova u halu Jedinstvo u Staroj Pazovi i podrže naše odbojkašice na putu ka tituli. U zaostaloj utakmici 20. kola košarkaši Dunava iz Starih Banovaca zabeležili su izuzetno bitnu pobedu nad ekipom Zlatibora u Čajetini sa 94-87. Ovo je Alasima druga vezana pobeda pred utakmicu 27. kola koju će igrati u nedelju 20. marta od 18 časova na svom parketu protiv ekipe Radničkog iz Kragujevca. Dunav trenutno zauzima 11. poziciju na tabeli košarkaške Lige Srbije. U petak ujutru mestimično slab mraz, u toku dana promenljivo oblačno i suvo sa sunčanim intervalima. Vetar slab i umeren u Košavskom području, povremeno jak, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od minus 4 do 3, a najviše od 8 do 13 stepeni. Narednih dana pretežno sunčano. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.